الله مقصدنا ولنا غاية، محمد قائدنا على لنا الراية. Ali ja vam se kunem Allahom i Allaha za svjedoka uzimam. Da onaj koji ne zna džamijski prag i ne zna koja je boja tepiha u džamiji, i onaj koji mushafa nikada nije dotakao, i onaj koji ne zna šta je džuma namaz, i ne zna za Ramazan i nije ga stid da puši i pije u danima Ramazana koji nam uskoro dolazi, moleći Allah da nam dadne beričet ovom mjesecu Ramazanu koji dolazi i da nam u njemu oprosti. Onaj koji ne posti mjesec Ramazana i koji ne poštuje Allahove odredbe, zabrane, a hoće u džennet, ja mu se kunem Allahom da džennet nije napravljen za takve. Džennet i njegove ljepote i njegove hurije i njegove bašte i njegove rijeke i njegov med i vino nije napravljeno za one koji nisu pokorni. Džennet je napravljen, braćo, za one koji znaju za Allaha. Koji kada se sjete Allaha, koža im se naježi. Koji kada se sjete gospodara svjetova, kao što kaže Allah u suri Al-Anfal, njihova duša i njihovo tijelo zatreperi od spominjanja. Kad se kaže Allah, njihova koža zatreperi, naježi se. I onda kaže Allah, ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمُ وَقُلُوبُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ. Zatim njihova koža i njihova srca krenu da spominju Allaha. Za takve Allah spremio džennet. Za one koji kada se sjete poslanika alejhi salatu vesselam kažu sami'na wa ata'na, Allahu poslaniče, čujemo i pokoravamo se, za takve je džennet preča. A govor o lijepoj duši, mirnoj duši, bijeloj duši, bijelom srcu, a nikada džamije nije vidio, mi mu vidjeli dušu nismo, ali nas je Allah ostavio kao svjedoke na ovome svijetu. I jedan je put, pravi put. Nema više puteva, Allah ga je tako ostavio do sudnjega dana. Uhibbu Allah wal Islam wal Qur'an wal Jannah, uhibbu jahafil al Iman tarfa'u rayata as-Sunnah. Uhibbu Allah wal Islam wal Qur'an wal Jannah, uhibbu jahafil al Iman tarfa'u rayata as-Sunnah.